Komandije brigade sa komandantima bataljona i komandima prištarske jedinice spremni za početak sastanka vojne policije osiguranja. Sedi! Otvaram sastanak vojničkog kolektiva komande brigade sa sljedećim dnevnim redom: informisanje o vojno-političkoj situaciji u armiji BiH i Republici. Druga tačka, smjernice u političkom radu u armiji Republike Bosne i Hercegovine i treće, pod razno. Prvu tačku, sa prvom tačkom će nas upoznat komandant i informisati. Dobro. Trebali bi manje pušiti, i nema pušenog sastavna sve. Ipak je mala prostorija, puno nas je i nećemo imati dobro nismo što radi. Ko što reče, ali treba se redovno salamiti i pozdraviti. Tako. Ja većinu pozdravljam, neki nisam vidio, ja koristim priliku da vas još jedan pozdravljam. I su opterećeni ovom situacijom u kojoj se trenutno nalazimo i svi jedva čekamo i da slušamo vijesti i tako dalje i svi su uglavnom informisani, ali ću ja taksativno u prvom dijelu svog izlaganja navesti na neki način događaje koji su obilježili jedan protekli period, a koji imaju ili u narednom jednom periodu će imati utjecaj na sva zbivanja u vojnom političkom planu našim prostorima, a drugi... Uglavnom, ne možemo sva ova informisanja i dan danas vršiti, a da ne spomenemo dešavanja koja se događala oko Srebrenice i Žepe. I još uvijek na neki način gubljenje tih enklava, naših enklava u istočnoj Bosni, ostavlja dubokog traga u našim gradima. To je na neki način s jedne strane i normalno. Međutim, mi moramo shvatiti jednu drugu stranu. Koliko smo mi i mogli i koliko smo bili vojno, sad ću gledat s jedne strane, u Srebrenici puno i puno za razliku, da kažemo, Žepi koja je nešto uspjela i sakriti i tako dalje. I koliko god smatrali poraz i egzodus koji smo doživjeli u Srebrenici i Žepi našim porazom, više ga trebamo smatrati jednim šamarom koji je UN sam sebi dozvolio. Međutim, sigurno se mi trebamo pitati da li smo sve učinili za stvar Srebrenice i Žepe, da promjene koje se desile u najvišem armijskom vrhu. Vi ste svi upoznati, a oni koji nisu izvanični, znači treba da se upoznamo, da je novi komandant prvog korpusa brigade Gnjevra Dajnović. Do te dužnosti bio komandant 37. divizije. Da je novi komandant 4. korpusa brigadir Mustafa Prolutak, do tada načelnik uprave rodova u Generalštabu. Da je general Karavelić, komandant prvog korpusa, otišao na dužnost načelnika uprave za operativno planiranje u Generalštabu. Potrebno je istaći uspješno sadejstvo Hrvatske vojske HVO
i armije Republike Bosne i Hercegovine u oslobađanju privremeno zauzetih teritorija Republike Bosne i Hercegovine, glavnog bosanskog grada. Sljedeći događaj je i koji je također od velikog značaja je i posjeta poslije dužeg vremena našeg najvećeg vojno-političkog rukovodstva u Unsko-Sanskom kantonu poslije blokade Bihaća. Puno o tom razgovaru, izgleda vrlo brzo gubimo kod sebe, očekujući da smo već dobili zato što je koska kod njih i tako dalje. Ovaj događaj koji je, da kažemo, hajde, bio jedna prekretnica, to je